Petrin, ziua să fiu. Da. 6-3, ziua de șemă. Două scoci. Seven, three, salte. Da. Awesome, please. Da. U organizaciji Udruženja građana povratnika grada Zvornika u mjestu Grbavci Dardagani organizovan je po prvi put od povratka Bošnjaka turnir u stonom tenisu. Nažalost, zbog brojnih epidemioloških mjera, učešće je uzelo svega 15 igrača sa prostora bošnjačkih mjesnih zajednica donjeg toka sliva rijeke Sapne. Na osnovu prikazane sportske borbe, odlične organizacije, poteza i zalaganja igrača, turnir bi mogao se zasigurno svrstati u profesionalnu kategoriju. Igrači više nego odlični, ali glavni cilj je bilo druženje, zbližavanje i nadasve jedinstvo i sloga Bošnjaka ovih prostora. Što ste vidjeli, organizovan je prvi turnir u stoni tenisu u povratničkom mjestu. Mi smo se organizovali u sportu, iako imamo epidemiološke mjere, uspjeli smo sve to sprovesti u skladu sa tim mjerama. Održali smo turnir zahvaljujući predsjedniku Skupštine opštine Zvornik, gospodinu Mensuru Selmoviću, koji je bio i sponzor ovog turnira. Nadamo se da će ovakvi sportovi aktivnosti i dalje ići u drugim mjesnim zajednicama. Cilj osnovni je druženje građana, povratnika, pa ćemo pokušati u svim mjesnim zajednicama organizovati turnire u stoni tenisu, fudbalu ili nekim drugim sportovima. Osnovni cilj nam je da se bavimo sportom, aktivnostima i na taj način ne dozvolimo da nas ova korona i sve ove ostali problemi koji dešavaju se kod povratnika za trenutak bar zanemarimo i idemo dalje u nove pobjede, u nova druženja, u nove aktivnosti, a to sa našim predsjednikom Skupštine, ako Bog da, ja se nadam da ćemo moći to da uradimo. Još jednom ispred Udruženja građana povratnika grada Zvornika želimo se zahvaliti Gradskoj skupštini, to jeste gospodinu Mensuru Selmoviću, na ovim manifestacijama. Sponzor turnira je bio novoizabrani predsjednik Skupštine grada Zvornika koji poziva i ostala mjesta, posebno mladince i omladinke, da na ovaj ili na neki sličan način, uz njegovu potpunu podršku, organizuju druženja i okupljanja, jer nažalost istih je sve manje. Pa evo, prije svega zahvaljujem udruženju povratnika grada Zvornika koji su našli shodno za vrijeme i mjesto da organizuju jedan ovakav sportski događaj koji vjerovatno po postratnom vremenu nije uopšte nigdje ni organizovan. Ja prije svega kao predsjednik Gradske skupštine sam podržao ovaj događaj i drago mi je što smo u ovom teškom vremenu, kad je u pitanju epidemija, uspjeli sve to organizovati na način da smo ispoštovali sve mjere, a da se negdje događaj do kraja odvio u onom pravcu kako smo mi to željeli. Naravno, ja sam raspoložen i uvijek ću biti na raspolaganju građanima i udruženjima da uvijek podržimo ovakve sportske događaje. Hvala. Nakon nekoliko sati fer i sportske borbe, oni najbolji su nagrađeni zahvalnicama, a prelazni pehar dobio je osvajač turnira Zijad Hasanović. Drugoplasiran je bio Sadik Suljić, a treće mjesto zauzeo je Enes Hrustić. Međutim, svi su pobjednici, a najvažniji od svega da je glavni cilj ispunjen, druženje, zbližavanje i dobra zabava, koja je u ovim sve težim vremenima i više nego neophodna. Sad imamo, uručujemo za udjeljenu zahvalnicu predsjedniku Gradske skupštine Mensuru Selmoviću za odlaganje i za predavanje ovog statuta. Nadam se da ćete dalje proći na pobjede i kapitelja. I imamo gospodinu Fadu Omeroviću koji je domaćin se zalagao, pomagao i dao. Nakon dodjela zahvalnica i pehara uslijedilo je lijepo druženje, a dogovoreno je da naredni turnir, drugi po redu, bude organizovan za 20 dana u Klisi, a nakon toga u Križevićima i drugim mjestima. Da nam ostavite malo vremena, očekujemo ekipu, ali možete sada učiniti. Hvala.
Zabukšamo bar pa idete. Ja i predsjednik pozivam na jedno druženje kao...